starom pećinom zrak zvezde pada. Prosti pastiri čuvahu stada, na jednom čuše anđela glas. Mir Božji svima rodi nam se spas. Pećina mračna staja, ovčija sva se ko sunce od njega sija. On izbra proste po večnom sudu, da mu vesnici najprvi budu. Anđeli sveti sa neba lete, Prečista rodi najlepše dete, koji je ovo presveti dan. Danas je dan, Hristov je rođen dan. Hristov rođendan, spasenje duše, Gospod se rodi, narodi čuša. Slava večita, sunce istine, dobro nam došao Božji svine. Zvezda mudrace istočne vodi, Anđeli pevaju, Hristos se rodi. njih vodi zvezda zvezdu, anđeli dosu pećini svetoj prispeli. po njoj mudraci puni